Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Dalibor Đokić, ovo su vesti radio televizije Brus. Predsjednik Hrvatske Ivo Josipović posjetit će Srbiju u oktobru mjesecu. Glavna poruka predsjednika Srbije Tomislava Nikolića bit će da za region nema budućnosti bez saradnje i rješavanja problema dijalogom, rekla je savjetnica Nikolića za medije Stanislava Pak. Rok za predaju lista za lokalne izbore na Kosovu i Metohiji ističe danas, ali je još neizvjesno učešće svih naših sunarodnika. Beograd traži čvrste dokaze od Prištine da će listići biti statusno neutralni. Novoizabrani ministar financija Lazar Krstić najavio je reforme koje će uspostaviti stabilne financije i stvoriti sistem koji će olakšati učešće u tržišnoj utakmici, dodajući da očekuje suštinske promjene koje se tiču kako ministarstva financija, tako i svakog građanina pojedinačno. Nova školska godina počela je u ponedjeljak za oko 860.000 učenika osnovnih i srednjih škola u Srbiji, među kojima i 71.000 đaka koji su polaskom u prvi razred započeli svoje obrazovanje. Iako je u odnosu na lane u klupe selo gotovo 8.000 dece manje, smanjivanja nastavnog kadra najvjerovatnije neće biti. Na teritoriji opštine Brus prvi put u školske klupe selo je 85 đaka prvaka, od kojih 63 u matičnu školu i njih 22 u škole u područnim odjeljenjima. Osmaci koji su u ponedjeljak stupili u novu školsku godinu, maturu će na proleće polagati po novom konceptu. Pored zadataka iz srpskog i matematike, oni će rješavati i treći test koji će biti kombinacija gradiva pet predmeta – fizike, hemije, biologije, geografije i istorije. Predlog da i treći test uđe u maturski ispit u utorak je usvojen na sednici Nacionalnog prosvetnog savjeta. Da li će maturanti na proleće polagati i dodatne zadatke, zavisi od ministra prosvete Tomislava Jovanovića, koji ima posljednju reč kada je ovo pitanje. Zaljubljenici u prirodu i planinu u periodu od sutra pa sve do 7. septembra, četvrtu godinu za redom bit će u prilici da posete manifestaciju Dani Vrganja na Koponiku u organizaciji MK Mountain Resorta, Nacionalnog parka Koponik i turističkih organizacija Raška i Brus. Tokom manifestacije Dani Vrganja na Koponiku, koja poprima tradicionalni karakter, posetiocima će biti predstavljeni proizvodi od Vrganja domaćih izlagača. Večeras počinje evropsko prvenstvo u košarci koje se održava u Sloveniji. Srpski košarkaši prvi test imaće protiv jake Litvanije, a početak utakmice je u 21 čas uz direktan prenos na RTS-u. Novak Đoković odigrao je svoj najbolji meč u dosadašnjem toku US Opena, pošto je deklasirao Marcela Granollersa iz Španije sa 6-3, 6-0, 6-0. Sljedeći Đokovićev protivnik bit će Mihajl Južni iz Rusije, koji ga je savladao 5 puta u 8 međusobnih okršaja. U Srbiji danas pretežno sunčano i umereno toplo. Duvaće slab do umeren na istoku Srbije i jak severozapadni vetar krajem dana u slabljenju. Maksimalna temperatura danas od 22 do 26 stepeni. Sutra u jutarnjim satima po kotlinama i dolinama kratkotrajna magla. Tokom dana pretežno sunčano, temperatura bez bitnije promjene. Gledali ste vesti radio televizije Brus. Hvala na pažnji i prijatno.